sa ovdje, profesor Prudisika će da napala dutri vjerne. Kto edini će još bude instruktori FIFAS, ošte, do me tom, juči gdje će jedna fejca ca, ele i će rus atje, edo është ditër ekspertët ma të mëdhej në grupë, soj në përpjek punës me General të Kleja, edhe me një duar të rritje me... Hvala, dobro dan svima. Zadovoljstvo mi je čast opet da budemo ovdje sa vama posle 2-3 godine. Znači, još te ime, molim da će jednu drugu bazu jutri. Možda ćemo se družiti danas, ali da me već predstavio, pa ja ću reći samo, kao što je rekao sam profesor dr. Antonić, iz Srbije dolazim i pre 200 godina sam igrao košarku na nekom ozbiljnom nivou. Trenira, vidim da sam prezentoj mi pod one, pa bili prezentem škutim klinem. On je čuo ne na Trunić, vinga Srbija, para prseš, para tučem i da bi paskador. Igrao sam u reprezentaciji, u svima reprezentacijima, osim seminarske u bivšoj Jugoslaviji, u jedan to jači generacija sa Vicem Kukočem, Rađevom, Sašom Đorđevićem i svim njima, Kraljevska juniorska generacija sa trema Prešićem, da nismo izgubili nijednu utakmicu 4 godine, na svim takmičenjima od Kraljevskog do svetskog prvenstva u Gorniju. Kom ljudi pro tođeta kategorije te realizacijalnite štetite, da ti košem pro klasipar, me senjale të kemi pozdo në konë gjitha rezultate se që dhe një me atë gjenerote në famshme të ishë Jugoslavijës, i kemi pos për 4 vjetë nuk i kemi pos asë një humdje në ndrejtimin e trenerit Svetislav Pešić edhe të vjeri dhe me tonë deri më borë, njën kërin bolë dhe kampion në tërë. Pos toga sam u klubsku karijeru pristoj me neko imaj veliči u ishë Jugoslavijë, Sloboda, Vita, Tuzla, Olimpija, Zvezdara, u Italiji, Nemačkoj, Turskoj, Poljskoj, Švajcarskoj, Mađarskoj, ne sam se izmija gdje. Pa za svoj donatom të potreb za sunje komunite dhe nivelin senjara dhe nakon shumë shtete tjera, ekipe donatom si qenë Olimpija, Zvezda, dhe shtete tjera si qenë Itali, Poljani, Turqi, Gjermani. I po završetke karijere, to pojete tog fakultetskog dela, dva puta sam bio trener kadetske reprezentacije Srbije, osvojio 3. mesto na evropskom i na svetskom prvenstvu, u 16. i u 17. Për posa s ovoj domethon, masa ne ju kom kushtu zez trenerit, ku kom qenë edhe treneri reprezentacionit Srbis, edhe ku suksesi ma i malë ka qenë domethon nga një tret në kampionatin evropianu 16 dhe ati po truru 17. Tri godine sam bio koordinator za sve mlađe kategorije u košarkaškom savezu Srbije i tu smo dobro posao radili da smo 12 takmičenja osvojili 11 medalja za to vreme, tako da... Ne prvi period kom će jedna da koordinatora u cijela kategorije, vedno na tom federalte s tekom te dvobiti Srbijsku, para periode ti institutnjim od medalje, šumica pričine kao će jedna vrena te to. I posljednje dve godine, do nove godine sam bio u Iranu, koordinator za sve mlađe kategorije, neki tehnički direktor u Savezu Irana, gdje su sve te selekcije. Za te dve godine od 36 zvaničnih utakmica dobili smo 32. Pa sam svoj domedon delite biti rinke, da je ti rinke komisijen domedona da koordinatori da će ta kategorija na štetine Irani, ku prej 36 deše rezultore që kemi ljuajtur në kundrështorët ndryshëm i kemi fitu 32. I bio sam uključen u seniorsku reprezentaciju, da pravići periodizaciju treninga da to i napravili su dobar rezultat u te dve godine, plasirali su u Kini na svetsko ili drugi na igram Azije, tako da mislim da ono ti pristoje posebno koji je tako. Četa što je učenja angažuara da na realizacijom na senjore da štetite Irani, ku mendoj që i kemi po rezultatet e mira, si që janë përshamur dhe një kjutë në dorët aziatike, edhe shkuarja në kampionatit botëror që dhe të poa të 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 su treneri među najboljima u Evropi, Pešić, Pablo Laso, Pedro Martinez, Širek iz Izraela. Lepa stvar za sve nas koji su treneri da se deli iskustva, da pričamo o košarci, da vidimo šta znamo, šta ne znamo.
I cijela ova priča pričam zato što ovo što ću vam reći danas i svoj danas, pošto sam danas imam predavanja, je sinteza svega toga što sam čuo kao igrač, kao trener na Fibrinim seminarima, bez toga da se nešto sakriva na poslu i da ono što znam o tome pričam i da delim trener, tako da danas sve ćete biti zadovoljni sa tim će. Zato što je meni naš uzor, da će će imati sigurno da će dene, da u jam je naš uvor da se trenera filme, ti sam trenera će jedan tu prekoslugovac, će jedan ovdje na školu. Hoće da što molim, bije se da trenera se jedan Svetislav Pešiće, Pavlo Laso, Tedlariće, Šivijeku da me bom i Izraelje. Eda, a jo nam ti mom gdje da me bom da me će jedan me potpaš po njimi na mira, da me diskutuju te imat držme, me dit, se kuje, me čka tim, čka nubi. Za ovu priliku dovoljili smo se sa organizatorima, što je među ostalo da zbog Ramazana malo problema, malo neke stvari se skraćuju, tako da ovo je teoretska prezentacija danas, da sam napravio neku sintezu dve teme, pošto imamo samo sat i po. Sada da uradimo, vidite tema, neke ideje moje iz raznih knjiga i svega, kako da se stvara i kako da se trenira pobednički košarkaški tim, naravno, ima puno stvari koje mogu se koristiti za sve kategorije, ali ću se prepoznati, ja ću vam reći šta je ono što je bitnije za mlađe, a šta je ono što je bitnije za seniorske trenere. Jer vas ima i trenera mlađe kategorije i trenera senior. Vas će Šumica prijuvati da vam to je ono da je trenirat kategorije 3, a kao se nije obe, nam je baš koni metirati gdje ne sjezamo tom kad prijemno se decilja to što nam kam je čine djelko, škak Ramazoni, Edhe ndoshta pa jeni atë gjeru, po kemi të përfundim që kjo tema e krijimit të një ekipe fituse edhe të t'i ushtrosh ata ka me qenë adekuate për këtë seminar. Probleme koje svi imamo, pogotovo na prostorima bivše Jugoslavije, što je u neko ranije vreme kad smo mi tamo nešto igrali u košarku, trener je bio prva osoba u klubu. I oko trenera se sve vrtelo i trener je bio oslonac za mlade igrače i kao što sada, ne znam, je bio Ferguson u Manchesteru, imao je kontinuitet rada. Sada treneri su promenljiva kategorija i bez obzira koliko predsednici klubova svi daju priliku trenerima, oni svi žele rezultat odmah, što pre, nažalost, čak i u mlađe kategorije. Trenerin dhe në tonë manjer ka qene personi porën në porën në klubë dhe do me tonë u pytë për gjithë shka në kohën në herët kërë shtujtë basketbolit, ashtë dhe në tonë kam dyshu muhabeti edhe shumë në dhe me tonë mundet me më ndru gjatë sezonës edhe si do më dhe me tonë në nivele matematë, kryetari, në klubi nuk ka dorejnë dhe me tonë për një trener edhe me një herë kërkon rezultatë, ndoshtë edhe ende pa e fillu sezonë. Ja pričam ovaj svojim studentima da košarku možemo da podelimo uslovno rečeno na dve košarke. Košarka mlađih kategorija i seniorska košarka. On je da me studenta da mi idem na tom kod mi se taj na fakultet, en basketbolu na tom erlojnšku kategoriji, a ja kategoriji dhe treja, edhe kategorije seniorka. Košarka mlađih kategorija, tu po meni sve ide od minimalnih juniora, zaključno sa juniorima, ima jedan glavni cilj, a to je stvaranje igrača koji će biti uspešni u seniori. Basketbol i kategorije dhe treja, cilje prošpormu pre mini basketbol i mini junior, pogledu një qëllim, a i është për me kriju ljojtar të cilje të mëjnë me hinë në basketbolin e seniorve, në ekipet e seniorve. Seniorska košarka, bez obzira da pričamo o trećoj ligi Kosova, Srbije, Litvanije i NBA, imate jedan cilj da pobedite. Znači, bez obzira koji nije. Samim tim što su različiti ciljevi, različiti su i putevi, različite metodologije treninga, različiti pristup putu. Planova pa nas ju se predsjedne kategorije, htio sam na aspekte ne seniorve, a htio sam predijeti na tretë Kosovo, zapad Srbisa, pa Litvanist, të gjithë kemi da me bërë një qëllima još për me fitu. Neke osnovne stvari, neke osnovni sastojci, kao kad kuvamo ručak pa kad idemo na pijacu za neki program pobednički, prva stvar da moramo da definišemo cilje. Znači, kao kad idemo negdje putujemo navigacija, gde idemo? Moramo da definišemo ciljeve koje imamo bez obzira da li pričamo o mini basketu ili seniorskom timu i ti ciljevi mogu da budu dve vrste ciljeva. Dugoročni ciljevi, recimo 2-4 godine, naravno pod uslovom da vas predsednik časti sa četvorogodišnjim ugovorom,
i kratkoročni ciljevi koji mogu se tiču nedeljnog programa, da ispravite šut, da ispravite ofanzivni skok, defanzivni skok, odbranbenu neku stvar i tako dalje. Znači, prva stvar je definisati ciljeve, dugoročne i kratkoročne. Če ja počem tu ne sa rudom, na tom naš mi definuju čelime to, na če tijene, a to je da me tom čelime ta facota, ako a pa škurta. Čelime ta facota, da me tom dvi vite, vete din katër vite, nëse keni atë fakt që mos me më shkarku klubi apo presidenti klubi, edhe qëllime do me thona pa shkurta që janë të përgohëm jonë jakorë më jorë që keme me punë. Druga stvar da napravite raspored svojih aktivnosti na dnevnom, nedeljnom, mesečnom i godišnjem nivou, znači periodizaciju treninga, šta želite da radite u kojoj nedelji, šta želite da radite na kom treningu, to je bez plana i bilo kakav plan je bolji nego da nemate plan. Planin do me thonë do një me pos konkreta, do me njësit qka do një me përnu, do me thonë prej planit javor e deri ta jetu. Ja sreće se veliki broj mladih trenera i u Evropi i u Srbiji na fakultetu gde se školuju, ima puno njih, pogotovo bivši igrači, koji dolaze na trening bez ikakvog plana, kao ma ja ću da uradim ili je video na YouTube-u vežbe od Željka, od Plata i kao ja ću to da koja vežba pre koje, kada, šta raditi, to je ključna stvar. Jer lepo je da jedemo i sladoled, i supu, i pljeskavicu, a nije je lepo da jedemo sladoled pre supe. Isto tako i za trener. Gjeno što për stërbitje, është do me tonë shumë me rasi për një trener, do me tonë më orti për gatit në stërbitje, se me di se qka dëshiran me punu atë dit, atë jo, atë mund, sepse ka shumë trenera që janë të shkollu tash, sidomos ishtë vitor që janë të shkullu për trenera që vinë në stërvitja dhe nuk e kanë të farë plani, vetë me kanë shiku një stërvitje një tuk për trenerave të ndryshëm e Europiana dhe mendojnë që nuk dashën për në stërvitje. Treća stvar, treći korak je dhe egzekucija plan, provođenje plan. Pika e tretë është dhe me tonë egzekutimit i planit se qka e kemi mendu. Naravno, u okviru tog plana na nedeljnom nivou imate korekcije, ne valja ofanzivni skok pa radiš malo više, ne valja obrana čovjek na čovjeka, ne valja zagrađivanje pa se to radi, ali morate da se držite plana koji ste napravili jer je to način da razvijate igrače i ekipu na koje bliže. Normalno nešto, da vam džata ti kroni u mundu ili nebog, ti sa progresivne Google pika të caktume, po mje po në përgjësit do një mi u përnbojnë kroni se qka e kini dali ti ku čak i u bivšoj Jugoslaviji da izraz ogromno broj vrhunskih trenera i igrača, bila je puno situacija, ja se sećam da je pominjem sad imena trenera, da je bilo ako izgubiš utakmicu u subotu, u ponedeljak te otkine od kondicije, ako pobediš onda igraš fudbal. To nije plan, jer ako izgubiš jednu utakmicu, kondicija, ako izgubiš drugu, kondicija, ako izgubiš treću, šta radi, drugi iz pištolja što se izgubi. Znači to nije poštovanje plana koji treba da se radi. Unë kujtojte edhe në Rëtishtë të Slavi, ka posë të rëndina, mështë i përmeni emra, se përshamu kër e ke hupë qëtu në ndjojën të anë, ke posë kondicion, ma ndej kër e ke hupë lojën e dytë, prap ke posë kondicion, edhe nëse ke hupë lojën e tretë, me thonë kanë qenë gjendje edhe me të pushkatu, ndërsa kër e ke fitu lojën të kanë qarosë me futbol. Kështu që nuk është përmbatje plani se që kanë ke sastojci za uspešan program. Znači, od čega se sastoji uspešan program? Prva stvar treba da... Problem je sukcesno, počkava. Treba da se rekrutuje talentovani ljudi. Međutim, kada pričamo o talentu u košarci, većina nas misli talentovani igrači. Ja bih prvo krenuo od talentovanih trenera. Jer ako nije talentovan trener, kako talentovan trener može da prepozna i da radi i da razvija talentovanog igrača? Pika je poraž da me tonu rekrutime i njerëzve talentum, se unë nuk mendoj që edhe të mrejtore dhe me thonë fëmija dhe me qeni talentum, dhe të me qeni edhe treneri talentum, se po nëse nuk është treneri talentum, si do të ajë dhe të njohë një fëmije ose një rektor që e ka talentin e duke.